Мир Божий, Христос се роди сега на тесте данаше, други дан, Божи час, кој е посвечен Мајци Божјој. Први дан е био посвечен рођењу, самом рођењу Христовому, а овај дан посвечен је његовој Мајци Светлој. Данаше Евангелие каже како Христос, како Ирод posla mudrace da izvide gde je taj novorođeni car, kako su oni došli sa istoka da vide cara koji se rodio, su videli njegovu zvezdu koja nagoveštava, nova zvezda se javila nebu koja izveštava da je nešto se desilo veliko, da se rodila neka velika ličnost, neki novi car. Kažu, uplači se Irod strašno i sav Jerusalim sa njim, sazva prvosveštenike i sve mudrace i kaže, vidite, gde će se roditi taj novi car? Šta kažu knjige? A oni kažu, i ti, Vitleme, zemlja Judina, ni po čemu ne si manji od drugih gradova u Izraelju, jer će iz tebe izići vođa naroda izraelskog. I kaže, idite i nađite dete, poklonite mu se i dođite da mene obavezite gde je on, gde se nalazi taj novi car, da idem ja da mu se poklonim. Nije on to voleo što se rodio novi car, nego je hteo da ubije novorođenog mladenca. Ali, kao što se zvezda javila od Boga poslana mudracima da dođu i da traže cara novoga, da objave da se rodio novi car sveta. Tako je isto anđeo se javio ovim ljudima sa istoka mudracima i rekao, idite drugim putem, da obiđite Heroda i vratite se u svoju zemlju, a njemu ništa nemojte javljati. I oni odoše tako, i Irod je čekao, i videvši da ih nema, znao je da su ga prevarili. Naredi da se sva deca u Vitlejemu i okolini njegove, svim mestima, malim gradićima, varošima i selima, koja su od 2 godine starosti pa naniže, budu pobijena. I njegovi vojnici vođoše i napreže taj strašni zločin, ubiši hiljade nevine dece male, i to su prvi mučenici za Hrista. Prvi mučenici za Hrista jesu deca. Deca mala, od 2 godine pa naniže. Danas ovo evanđelje kaže kako onda javi se Josif usnu anđelu i kaže, uzmi dete i beži u Egipat i tamo budi dok ti ne javi. I ode u Egipat Josif i Marija, Bogorodica, i mali Hristos, i tamo su bili dugo. I opet se javi anđeo i kaže, vrati se u zemlju Izraeljeva, jer su izumrli oni koji su tražili dušu detinju, a to beše Irod. Ali čuši da na mesto Iroda vlada njegov sin Arhelaj, on se poboja se Josif da se vrati tamo, i on se nije vratio tada. Vidimo koliko od početka počinje napad na Hrista. To je i danas. I dan danas ljudi ubijaju Hrista. Raspinju Hrista. Kako to oni čine? Svojim solkama, svojim nedelima koja čine, svojim zločinima, ubijaju decu svoju, rade razne protivne Božijim zapovestima radnje, i danas ljudi gone Hrista i traže da Hristo čim se rodi kao mladenac u nekoj duši, odmah počinju da ustaju protiv njega. Ovaj praznik nas pominje
svi oni, kao što je rekao Gospod, koji budu htjeli da idu za Hristom, bit će gonjeni. Kao što je on gonjen od kolevke, pa sve do raspeća svoga, on je bio gonjen i stradao. I svi oni koji budu htjeli da idu za Hristom, bit će gonjeni i imat će velike probleme i stradanja. Ali to je plata da se ponovo čovjek vrati u raj koji je izgubio zato što nije slušao Boga i što nije vršio zapovest njegovu. Danas je veliki praznik i Majka Božja stalno bdi nad nama i moli se njenom sinu da on čuva nas od svih iroda ovoga sveta, a ima i danas mnogo, i od svi oni koji traže duše naše da ubiju, oni koji ubijaju Hrista u svetu današnjem, gdje svugdje se potiskuje Hristos iz škola, iz parlamenta i svugdje se psuje. Izrečeno je da doći će vrijeme kada će se malo ljudi moliti Bogu. Ali će suprotno tome mnogo psovati i mnoga bezakonja raditi. Neka je blagosloven ovaj sveti dan i neka Majka Božja sve vas blagoslovi i njenu rođeni i mladina Hristos ima slava i hvala blagodarnost vama blagoslova Hristos